Pa smo rekli da je smisao naših života ibadet i Allah subhanahu wa ta'ala kaže Kul inna salati wa nusuki wa mahyaja wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Reci, moje klanjanje, moji obredi, moje smrt i život pripadaju Allahu subhanahu wa ta'ala koji nema sudruga. I to je poruka ove knjige. Ova knjiga nas poziva u teuhid i to je prva, posljednja i najvažnija stvar. Zašto kažemo najvažnija? Jer samo onaj koga bude ostvario ući će u džennet. Da Allah subhanahu wa ta'ala stavimo na prvo mjestu. Da nam Allah bude na prvom mjestu. Da nam istina bude na prvom mjestu. Da nam svaki pokret, cilj i sve ono što je mogućnosti bude radi Allah subhanahu wa ta'ala. Pa kada smo vidjeli iz ovog ajeta da naša smrt i naš život pripadaju Allahu subhanahu wa ta'ala, svesni smo da je neminovan susret sa Allahom dželle šanuhu.